Drugi multimedijalni festival Protfest 2016 održava se od 13. do 15. oktobra pod sloganom Predrasude i nasilje nisu naš fazon i obuhvata 4 segmenta – pozorište, film, muzika i fotografija. Festival je otvoren izložbom fotografija koje su ranije pristigle na konkurs. Napravili smo jedan lijep, bogat program, kulturni program, sva 3 dana u Bijeljini. To su urbani umjetnici, željeli smo da ponudimo Bijeljini nešto malo drugačije u odnosu na ponudu koju ima tokom godine. Dakle, festival ima svoju temu, to su predrasude i nasilje, nisu naš fazon. Željeli smo da na ovaj kulturan način, dakle, na način da ljudi kroz kulturno, to jest kreativno izražavanje, pokažu svoj stav o ovim velikim problemima u našem društvu i da pokažu što u stvari misle o tome. Prve festivalske večeri odigrana je i predstava Beton Mahala koju izvodi 8 mladih novopazarskih glumaca koju su režirali Branislav Trifunović i Rifat Rifatović. Ovu predstavu prate i određene kontroverze jer je njeno izvođenje zabranjeno u Novom Pazaru. Pa poruka predstave da su sve te podele kako nas dele po religijama, po bojama kože, po suprotnom mišljenju stvari jedne veštačke podele koje ne vode ničemu. Ono što je najgore što u tim podelama govore ljudi koji su najviše religiozni, upravo sve te religije i govore da ne bi trebalo bude razlike između ljudi. Tako da, paradoksalno kao i sve ovo što živimo, tako da ako uopšte moramo da pričamo o nekoj poruci, onda bi to eventualno bila poruka, onda mislim da nije poruka, nije pozorište zaduženo da pravi poruke, nego da postavlja pitanja. Mi smo postavili pitanja i posle ove predstave ljudi odlaze kući malo zapitani. Tokom 3 festivalska dana u Bijeljini su planirane brojne predstave, muzički nastupi, a tu su i predavanja kao i projekcije dokumentarnih filmova. Večeras će predavanje na temu predrasuda održati Besim Spahić. Za 20 časova zakazana je predstava Kuća velikog rata, a muzička zvijezda večeri je Elvir Laković-Laka.